ime Boga milostivog samilosti. Draga braća, cijenjene sestre, gospodine načelniče Fendiću, gospođo predsjedavajuća Gabela, zaista mi je zadovoljstvo što sam ponovo 15. aprila u ovoj sali na istom mjestu kao i prošle godine. Ako ima ljepote u ovom danu armije, onda je ovaj potez novogradske politike sa načelnikom Efendićom i predsjedavajućim nešto što je ono što kažu stari ljudi, onaj masnoća popila. Hvala vam što ste nam omogućili da se družimo, da se vidimo, da popričamo. Hvala gospodinu Tajbu kao čovjeku koji je sve to uvezao u neki lanac druženja pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine i svima vama od srca čestita dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ja vam neću pričati o Dobrinji, Dobrinja je neispričana priča. Hvala dragom Bogu da smo mi preživjeli i da je Dobrinja ostala u okvirima u kojim je i danas. Hoću da vam kažem nešto što morate da znate. 26. augusta 1939. godine Bosna je pala šutke. Podijelili su je. Kako? Pitali su kako ćemo da to podijelimo. Kaže, tamo gdje ste vi većina, uzmite sebe, tamo gdje smo mi većina, uzijet ćemo nama, a tamo gdje su Bošnjaci, muslimani većina, smatrat ćemo da i nema. To se ponovilo i u ovom ratu kad je predsjednik Tuđman pokušao da prepadne predsjednika Izetbegovića, pa mu je kazao, znaš gospodine Izetbegoviću, mi možemo taj plan ponovo ponoviti. Tad mu je predsjednik rekao, kako ćete to ponoviti? Pa kaže, kako smo to uradili 39. Jesi, tad je bio spao, a danas je tu Alija Izetbegović i 200.000 pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Posebno odabrani Bošnjaka. 200.000 ljudi koji su obični ljudi, u mahalama bili obični, nezapaženi ljudi. U ovom ratu su pokazali svoje herojstvo i pokazali veličinu bošnjačkog čovjeka. Da taj obični mahalski ili seoski čovjek, na koga niko nije adute davao, pokazao se kao najbolji borac na linijama Armije Republike Bosne i Hercegovine. To treba cijeniti od Zmaje Šikala, od Sapka Zajke, od Ramza Salčina, od Mehmina Hodića i mnogi, mnogi neznani heroja koji su dali svoje živote za ovu Bosnu. Za ovu Bosnu. Danas se neki igraju u sudbinom Bosne. Ne mogu se igrati sa nama. U ovu Bosnu je utkano 200.000 ubijenih ljudi, 800 srušenih džamija, hiljade granata je palo na ovu Bosnu, hiljade sela je uništeno, milion ljudi je raseljeno i Bosna je opstala i ona će opstat dok god na ovom prostoru Bosne i Hercegovine ima ljudi poput vas, poput vaših sinova, vaših očeva i rahmetlija koji su svoje živote ugradili u temelje ove Bosne. Šta je veličina? Niko danas ne želi to da priča. Nama je čas i Allahova pomoć što je ova Bosna natopljena krvlju šehida. I ako nas šta u ovoj Bosni čuva, onda nas čuva ta krv šehidska. Ona nije bez veze. Ti šehidi koji su dali svoje živote za ovu Bosnu su najveća vrijednost Bosne. I to treba cijeniti. Treba je našu djecu odgajati. Rekao je moderis, na kakav način? Treba im ukazivati greške. I treba se čuvati. Arapska poslovica stara kaže, narod
narod kad ide kroz životni put ispred sebe ima znakove. Ti znakovi ga vode na dobro ili na zlo. Ko prepozna te znakove iza sebe ostavlja tragove. Molim dragog Boga da ova generacija Bošnjaka ostavi tragove i u političkom i u nekom drugom smislu, a mi borci Armije Republike Bosne i Hercegovine ostavili smo tragove u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepo.